Univerzitet Metropolitan, stručni skup MedVis, Vismed i Univerzitet primijenjenih umjetnosti iz Beča okupili su preko 20 najistaknutijih i najtalentovanijih umjetnika i naučnika iz različitih oblasti. Program je bio otvoren od 18. septembra 2014. godine, gdje su svi radovi bili predstavljeni na adresi Mixer House Karađorđeva 46, Beograd. Ovaj stručni skup omogućuje svim učesnicima sa raznih krajeva sveta da svoje umeće i radove prikažu na projektorima. Program je bio klasifikovan kao rad više različitih naučnika i umetnika, kombinujući matematiku, računarstvo, molekularnu biologiju, film, umetnost i dizajn. Profesionalni umetnici i autodidaktisti učestvovali su u raspravi i u nakrsnom ispitivanju o vezama i pristupima nauci, matematici, kroz razgovor i sa posetiocima seminara. Ovaj projekat ponudio je svim predavačima odličnu mogućnost da prezentuju matematiku na jako kreativan, interesantan i privlačan način.